Povodom nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi u velikoj sali gradske kuće u Somboru danas je upriličeno svečano uručivanje priznanja za jubilarne davaoce krvi. Ispred gradske kuće uručivanju je prisustvovao gradonačelnik Sombora Antonio Ratković, koji je svim prisutnima čestitao ovaj dan. On je izrazio zadovoljstvo dugogodišnjom saradnjom sa organizacijom Crvenog krsta u čije se projekte rado uključuje, budući da je i sam redovan davalac krvi. Ovom prilikom Ratković je uručio posebno priznanje Dejanu Boliću, koji je član najhumanije porodice već 25 godina, u toku kojih je 100 puta donirao ovu dragocenu tečnost. Pored njega za svoju humanost su nagrađeni i davaoci koji su u protekloj godini ostvarili 35, 50 i 75 dobrovoljnih davanja krvi. Sekretarka Crvenog krsta Sombor istakla je da je današnji dan prilika da se organizacija Crvenog krsta zahvali svima koji dajući krv spašavaju ljudske živote, kao i onima koji učestvuju u promociji i motivaciji građana da postanu redovni davaoci krvi. Svi naši davaoci zaslužuju ogromnu zahvalnost kako od strane Crvenog krsta, tako i od svih onih kojima je ova vrsta pomoći bila neophodna. Ovom prilikom pozivam sve one koji su zdravi, koji se osjećaju dobro, koji imaju mogućnost da daju krv, da dođu i da se odazovu na sve naše akcije dobrovoljnog davanja krvi, obzirom da znamo da je krv jedini lijek koji ne može da se kupi i koji ne može da se zamijeni. U okviru današnje svečanosti prisutni su imali i priliku da poslušaju izvorne pesme u izvođenju devojačke pevačke grupe Jule iz Sombora. Također, u utorak 16. maja u prostorijama Crvenog krsta Sombor zaslužena priznanja će dobiti i učenici osnovnih i srednjih škola koji su bili učesnici literalnog konkursa Krv život znači.